Real Borsa više nema, 17 prema 13, dakle, ekipa Pirota je opravdala očekivanja i u ovom duelu oni su završili ovu grupnu fazu kao prvoplasirani tim iz grupe A. Wild Borsa su na drugoj poziciji, vidjet ćemo ko će biti njihov protivnik. Oni čekaju najboljeg iz grupe C, a za sada tu je Aviator Voćika koji igra protiv Liga, to je utakmica za prvo.